Vrhunske glasovne sposobnosti na koncertu su pokazali horovi Mozaik iz Dervente, Azizija i Adoro iz Orašja, Viteški akordi iz Viteza kao i pjevačka grupa Bosiljak iz Dervente. Osnivač centra Zajedno u Derventi Fadil Pelesić istakao je da muzika kao univerzalno sredstvo sporazumijevanja najbolje povezuje ljude. To je već jedan tim uigran. Mi upravo razvijamo ono što je u ovoj zemlji najpotrebnije, razumijevanje, ljubav, i ta manifestacija ima upravo tu svoju obavezu da ljude poveže. I evo, imamo praktično goste iz cijele Bosne i Hercegovine. Rukovodioci gostujućih horova rekli su da im je čast što su dio ovog koncerta i što doprinosi razvijanju boljih odnosa među nacijama i vjerama. Večeras smo u najmlađem sastavu. Večeras imamo učenice drugog i trećeg razreda osnovne škole koje mogu reći premjerno, ali nije premjerno. Imale su dva nastupa, imale su u svom gradu, imale su u Bijeljini i ovo je treći njihov nastup tih malih glasića. A ovaj repertoar je Ja sam tebi odan, Mi volimo Muhameda i Allahume sali. Evo tri ilahije. Dolazimo iz Viteza već četvrtu godinu za redom. Zbilja nam ništa nije teško kad su prave vrijednosti u pitanju. Prave vrijednosti su druženje, bez obzira na kakvim osnovicama se radi. Zapravo jedina osnovica na kojoj se radi ovdje je prijateljstvo. Već smo stekli prijateljstva. Mi ćemo večeras izvesti tri katoličke pjesme, Sve u meni Gospode, Mesija i On je vladar svih vladara, slava. Mi smo ovdje već drugi puta, bili smo i prošle godine i bilo nam je jako lijepo zato što smo se družili sa ljudima, upoznavali nove ljudi, čuli nove skladbe. Koncert duhovne muzike je pokazao da Derventa ima razumijevanje za sve vrste muzike i da se sve pjesme dočekuju i ispraćaju jednakim aplauzom. Ova manifestacija je pokazala da u ovoj opštini žive stanovnici koji vole sve ljude bez obzira na naciju i vjeru.